Ako je nešto simbol korona krize, to je upravo maska. Treba li nositi masku, ovisi zapravo koga slušate i kome vjerujete. Ako se vratimo nekih godinu dana unazad, tamo 2., 3. mjesec kad je korona došla u Europu, imali ste razne autoritete, predsjednike, premijere, od hrvatskih pa ne znam do Macrona, koji su govorili ako nemate simptome, ako niste bolesni, nemojte nositi masku. To su ponavljali svi stožeri po Europi, da bi se onda u 5. mjesecu priča okrenula i maska je postala obavezna, uvedene su kazne i došli smo do ove sadašnje situacije. Dakle, očito je da se u toj točki počelo slušati nekog drugog. Znači, radi se prije svega o političkoj odluci i o tome koga politika želi slušati i kakve mjere želi staviti u svojoj vlastitoj zemlji. Vrijedi napomenuti recimo da je Ustavni sud Bosne i Hercegovine presudio da je nošenje maske, dakle kršenje ustavnih prava. Za razliku od tih stručnjaka koji se nalaze u stožerima, koji su često tamo došli po političkoj liniji, imamo cijeli niz svjetskih autoriteta i znanstvenih radova koji su skeptični oko svega ovoga, oko krize, što oko maski, što oko cjepiva, pa i samog pitanja je li ovo uopće pandemija.